Čast i privilegiju da organizuje 18. mundijal dobila je Nemačka od 9. juna do 9. jula 2006. godine. U kvalifikacijama je nastupilo čak 198 reprezentacija, a među 32 reprezentacije koje su učestvovale na završnoj smotri našla se i selekcija Srbije i Crne Gore, država sa veštačkim imenom i igrom u kojoj je sve prvenstveno bilo bazirano na izuzetno čvrstoj odbrani, uspela je da završi kao prvoplasirana u kvalifikacionoj grupi ispred Španije, Bosne i Hercegovine, Belgije, Litvanije i San Marina. Reprezentacija Srbije i Crne Gore primila je samo jedan gol u kvalifikacijama, što je do tada bio rekord. Odlučujuća pobeda ostvarena je na krcatoj beogradskoj Marakani nad Bosnom i Hercegovinom rezultatom 1:0, golom Mateje Kežmana. Teško da postoji tužnije poglavlje u istoriji našeg fudbala. Neposredno pred odlazak u Nemačku, državna zajednica Srbije i Crne Gore se raspala, tako da je selektor Ilija Petković na mundijalu predvodio državu koja praktično ne postoji. Reprezentacija nije imala podršku javnosti. Mirko Vučinić je odbio poziv pod izgovorom da je povređen, a jasno je bilo da ne želi da igra. Crna Gora već je bila samostalna. Na sve nedaće, Petković kao zamenu poziva sina Dušana i pravi ključnu grešku. Reprezentativci javno podržavaju njegov izbor, međutim, po kuloarima ga kritikuju. Od generala što je kroz kvalifikacije besprekorno proveo svoju vojsku, iskusni stručnjak se pretvorio u kaplara kog niko ne zarezuje ni za šta. U takvoj situaciji nepostojeća država i nije mogla da prođe bolje nego što je prošla. Sva 3 poraza i ona bolna šestica od Argentine, nakon koje je domaća javnost ili Petkoviću zauvek promenila nadimak šestko. Moguće da bi drugi trener probudio ekipu na neki drugi način. Neko će reći, vidi ga sad kako je mudar, ali možda je trebalo da povedem mlade Baneta Ivanovića i Aleksandra Kolarova, da napravim novi miks igrača bez uvrede prema onima koji su na kraju išli. Siniša Mihajlović je dao najbolju izjavu, zbog kojemu se divim. Ja, Mihajlović, selektor, nikada ne bih pozvao Mihajlovića igrača. A u ono vreme da ste Mihajloviću rekli da mora u 10 sati na spavanje, ne sme da se pije vino, molim, kome ti to? Tu je trebalo da budem čvršći, da kažem nekima da ne mogu da idu na svetsko prvenstvo. Ne može, pa šta napravimo? Sad to pozivanje sina, pogrešio sam što ga nisam poveo ili što se bar nisam s njim vratio, pa kad već pucam da puknem kako treba. Onako sam puko ni tamo ni vamo, pričao je Petković kad se prašina dobro slegla. U reprezentaciji je tada vladala jako loša atmosfera. Vidić i Kežman su se sukobili na treningu, a Danijel Ljuboja bio je na korak od fizičkog sukoba sa jednim od saigrača. Za Srbiju i Crnu Goru su igrali Dragoslav Jevrić, Ivan Ergić, Ivica Dragutinović, Igor Duljaj, Nemanja Vidić, Goran Gavrančić, Ognjen Koroman, Mateja Kežman, Savo Milošević, Dejan Stanković, Predrag Đorđević, Oliver Kovačević, Dušan Basta, Nenad Đorđević, Milan Dudić, Dušan Petković, Albert Nađ, Zvonimir Vukić, Nikola Žigić, Mladen Krstajić, Danijel Ljuboja, Saša Ilić i Vladimir Stojković. Na spisku Ilije Petkovića nije bilo mesta za sledeće igrače: Branislav Ivanović, Aleksandar Kolarov, Siniša Mihajlović, koji je poslednji put igrao za reprezentaciju 2003. godine. Mihajloviću je 2005. na 6. bila poslednja sezona u karijeri, isto kao i Zidanu koji je igrao finale svetskog prvenstva. U sezoni 2005. na 6. Mihajlović je u dresu Intera na 14 utakmica postigao 1 gol uz 4 asistencije, učinak 36%. Dragan Šarac, levi bek Šturma, na 39 utakmica postigao je čak 8 golova uz 7 asistencija, ukupno 15 golova i asistencija i učinak od 38%, ali ipak nije pozvan. Zdravko Kuzmanović, Miloš Dimitrijević, Dejan Rambo Petković, koji je te sezone u dresu Fluminensea na 32 utakmice postigao 8 golova uz 5 asistencija, ukupno 13 asistencija i golova i učinak od 46%. Legendarni Ziko je tada izjavio:
Srbija će biti prvak sveta, zato što ima 23 igrača koji su bolji od Petkovića. Sarkastičan i šokiran bio je Ziko zbog nepozivanja Petkovića u reprezentaciju. Miloš Krasić, Marko Pantelić, tada fudbaler Herte, u sezoni 2005-06 bio je najefikasniji Srbin u ligama petice. Na 28 utakmica postigao je 11 golova uz 5 asistencija, ukupno 16 na 28 i učinak od 57%, ali nije bio pozvan. Veljko Paunović, tada fudbaler Hetafea, na 30 utakmica postigao je 10 golova. Bio je treći Srbin u ligama petice po broju golova, ali nije bio pozvan. I za kraj, Darko Kovačević te sezone odigrao je svega 9 utakmica za Real Sociedad i postigao je 4 gola. Ali problem nije bio samo taj što nisu ovi igrači pozvani, već i prva postava koju je sastavio Ilija Petković. Na golu je bio Jevrić, iako je tada Stojković bio možda i najbolji golman. Nemanja Vidić nije odigrao niti jednu utakmicu na prvenstvu. Ovo je bio šok, imajući u vidu da je Vidić fudbaler Manchester Uniteda i da je igrao u kvalifikacijama, ali ne i na svetskom prvenstvu. Umesto njega i Dragutinovića, fudbalera Seville, koji je te sezone osvojio Ligu Evrope, umesto njih dvojice igrali su Dudić iz Crvene zvezde i Gavrančić iz Dinamo Kijeva. Prednost je čak dobio i Mladen Krstajić. Pre početka svetskog prvenstva 2006. selektor Srbije i Crne Gore Ilija Petković dao je obećanje celom srpskom narodu. Ne mogu vam obećati da ćemo biti svetski prvaci, ali mogu vam obećati i da nećemo. Odmah po izvlačenju grupa za Mundijal, grupa C je ocenjena kao ubedljivo najjača u odnosu na sve ostale. Uz vele sile Argentinu i Holandiju, tu su se još našle Srbija i Crna Gora, kao i selekcija Obale Slonovače, za koju se smatralo da je u tom momentu najbolja afrička reprezentacija. Sa kapitenskom trakom na ruci, Slonove je predvodio veliki fudbalski majstor Didier Drogba. U prvoj utakmici na svetskom prvenstvu reprezentacija Srbije i Crne Gore poražena je od Holandije rezultatom 1:0. Jedini gol na utakmici postigao je Arjen Robben u 18. minutu. Utakmica je odigrana na Red Bull areni u Leipzigu pred 43.000 gledalaca. Sastavi. Na golu Srbije i Crne Gore bio je Jevrić. U odbrani Đorđević, Gavrančić, Krstajić i Dragutinović. U veznom redu Stanković, Duljaj, Nađ i Đorđević i u napadu Milošević i Kežman. Što se tiče sastava Holandije, selektor Marco van Basten opredelio se za sledećih 11. Na golu je bio Van der Sar, u odbrani Heitinga, Ojer, Matisen i Van Bronhorst. U veznom redu Sneijder, Cocu i Van Bommel i u napadu po bokovima Van Persie i Robben najistureniji bio je Ruud van Nistelrooy. Statistika. Posjed lopte 65 naprema 35% na strani Holandije, šutevi 16-10 za Holandiju, korneri 6-4 za Srbiju i Crnu Goru i šutevi u okvir 5-3 za Holandiju. Nakon utakmice sa Holandijom procurila je informacija o navodnoj tuči između Nemanje Vidića i Mateje Kežmana, nakon čega je samo šturim saopštenjem objavljeno da Vidić napušta kamp reprezentacije zbog povrede kolena. U takvoj atmosferi, sa poprilično limitiranom ekipom i bezidejnom igrom, zaista se nije mogao očekivati dobar rezultat. Dobar svakako nije, ali ono što su u sledećem susretu fudbaleri Ilije Petkovića prikazali i doživeli, to već prevazilazi svaki normalan oblik poniženja i blamaže. Argentina je deklasirala SCG sa 6:0. Mrežu Dragoslava Jevrića 2 puta je bušio Maxi Rodriguez u 6. i 41. minutu, a golove su još postizali Esteban Cambiaso 31. minut, Hernan Crespo 78. minut, Carlos Tevez 84. minut i Lionel Messi 88. minut, kojem je to bio prvi gol na mundijalima. Messi je ušao u igru u 75. minutu. Za 15 minuta postigao je gol i upisao asistenciju. Driblinzi 2 od 2, tačno dodavanja 93%. Postavlja se pitanje šta bi se desilo, to jest koji bi bio rezultat da je Messi odigrao celu utakmicu. Ono što će posebno ostati upamćeno jeste gol Cambiasa,
kada je ovaj fudbaler uspešno realizovao jedan napad u kojem su Gaučosi povezali neverovatna 24 dodavanja. Da sve protekne u totalnom hororu, za SCG pobrinuo se Mateja Kežman, koji je zaradio crveni karton u 65. minutu. Što se tiče sastava, na golu Argentine Abondanzieri u odbrani, Burdiso, Ayala, Heinz i Sorin u veznom redu, Gonzalez, Mascherano i Rodriguez, ispred njih Riquelme, a dvojica najistorijenijih fudbalera bili su Crespo i Saviola. Na golu Srbije i Crne Gore bio je Jevrić, u odbrani Duljaj, Gavrančić, Dudić i Krstajić. U veznom redu Koroman, Nađ, Đorđević i Stanković i u napadu Kežman i Milošević. Statistika: posed lopte 64:36 za Argentinu, šutevi 13:5 za Argentinu, korneri 4:3 za Srbiju i Crnu Goru, šutevi u okvir 9:1 za Argentinu. U preostaloj utakmici u grupi Obala Slonovača je preokrenula rezultat i stigla do pobede nad SCG 3:2, tako da je debakl Petkovićeve ekipe bio potpun. SCG je povela golovima gorostasnog Nikole Žigića u 10. minutu i Saše Ilića u 20. Da bi potom Slonovi prvo stigli do izjednačenja zahvaljujući dvostrukom strelcu Aruni Dindanu 37. i 67. minut, dok je gol odluke postigao Bonaventure Kalu u 86. minutu iz 11 terca. Oba sastava su utakmicu završila sa po 10 igrača na terenu, jer je prvo na samom isteku prvog poluvremena crveni karton zaradio Albert Nađ u 45. minutu, da bi kod Slonova u sudijskoj nadoknadi Cyril Domoro zaradio drugi žuti karton. Selektor Obale Slonovače Henri Michel opredelio se za sledećih 11. Na golu je bio Bari, u odbrani Ebue, Kofi, Domoro i Boka, u veznom redu Touré, Zokora i Dindane, i u napadu po bokovima Keita i Akale najstoreniji bio je Kone. Selektor Srbije i Crne Gore Ilija Petković opredelio se za sledećih 11. Na golu je bio Jevrić, u odbrani Đorđević, Gavrančić, Krstajić i Dudić, u veznom redu po bokovima Dejan Stanković i Đorđević, u veznom redu Ergić i Duljaj, Ilić je bio iza najstorenijeg Nikole Žigića. Statistika: posed lopte 71:29 na strani Obale Slonovače, šutevi 36:7 na strani Obale Slonovače, korneri 9:2 za Obalu Slonovače i šutevi u okvir 9:3 za Obalu Slonovače. Ovo je bilo najgore svetsko prvenstvo za našu reprezentaciju, jer je zauzela tek 4. mesto u grupi. Prvu poziciju ostvarila je Argentina sa 7 bodova i gol razlikom plus 7. Na drugoj poziciji bila je Holandija sa 7 bodova, ali slabijom gol razlikom plus 2. Na trećoj poziciji Obala Slonovače sa 3 osvojena boda i minus 1 gol razlikom, i najslabija bila je Srbija i Crna Gora sa minus 8 gol razlikom i 0 osvojenih bodova, to jest bez bodova. Naša reprezentacija je tada zauzela 32. mesto od 32 mesta, dakle poslednje plasirana, najslabija na prvenstvu bila je reprezentacija Srbije i Crne Gore. Bilo i ne ponovilo se. 19. mundijal je po mnogo čemu bio poseban i specifičan. Bilo je to prvo svetsko prvenstvo koje je održano na afričkom tlu, tačnije u Južnoj Africi, od 11. juna do 11. jula 2010. godine. Takva odluka bila je sasvim očekivana nakon što je u oktobru 2007. godine odlučeno da pri izboru domaćina mundijala dolazi do rotacije među kontinentalnim federacijama. U kvalifikacijama su učestvovale čak 204 reprezentacije od ukupno 208 članica FIFA, a jednu od viza za Južnu Afriku izborila je i Srbija, koja je imala impresivan put kroz kvalifikacije. Srbija je bila prva u 7. kvalifikacionoj grupi sa 22 boda, jednim više od Francuske koja je bila drugoplasirana. Posebno će ostati zapamćena utakmica protiv Rumunije, kada je Srbija pobedila sa 5:0 na beogradskoj Marakani. Selektor Srbije bio je Radomir Antić, koji je u trenerskoj karijeri između ostalih vodio Barcelonu, Real Madrid i Atletico Madrid, sa kojim je 1996. osvojio La Ligu i Kup Španije.
Za Srbiju su igrali Vladimir Stojković, Bojan Isailović, Anđelko Đuričić, Branislav Ivanović, Antonio Rukavina, Nemanja Vidić, Neven Subotić, Aleksandar Luković, Ivan Obradović, Aleksandar Kolarov, Dejan Stanković, Gojko Kačar, Nenad Milijaš, Zdravko Kuzmanović, Radosav Petrović, Miloš Krasić, Zoran Tošić, Miloš Ninković, Milan Jovanović, Nikola Žigić, Marko Pantelić, Danko Lazović i Dragan Mrđa. Na spisku Antića nije bilo mesta za Dušana Tadića, koji je te sezone u dresu Vojvodine na 30 utakmica postigao 11 golova uz 9 asistencija, ukupno 20/30 i učinak od 66%. Nije bilo mesta ni za Dejana Ramba Petkovića, koji nije igrao ni u kvalifikacijama, iako je 2009. godine na 25 utakmica postigao 8 golova uz 7 asistencija, ukupno 15/25 i učinak od 60%, a 2010. godine je na 51 utakmici postigao 6 golova uz 3 asistencije, učinak 18% zato što je ulazio više sa klupe zbog novog trenera u Flamengu. Vladimir Ivić, koji je u sezoni 2009/10 u dresu PAOK-a na 34 utakmice postigao 10 golova uz 9 asistencija, ukupno 19/34 i učinak od 56%. Umesto njih trojice, Antić je na poziciji ofanzivnog veziste zvao Ninkovića, koji je te sezone u dresu Dinamo Kijeva na 34 utakmice postigao 4 gola uz 5 asistencija i učinak od 26%. Svetsko je propustio i fudbaler Ajaksa Miralem Sulejmani, koji je u sezoni 2009/10 na 31 utakmici postigao 3 gola uz 4 asistencije, ukupno 7/31 i učinak od 22%. Kao i fudbaler Sevilje Ivica Dragutinović, koji je zbog povrede propustio mundijal. Na svetskom prvenstvu Srbija je bila smeštena u grupu D zajedno sa Nemačkom, Australijom i Ganom. Grupa D ponudila je najujednačeniju borbu u odnosu na sve ostale grupe, gde su sve 4 reprezentacije do poslednjeg momenta videle svoju šansu da se dočepaju nokaut faze. Počelo je duelom u Pretoriji na stadionu Loftus Versfeld pred 38.333 gledaoca, u kojem je Gana nadigrala Srbiju rezultatom 1:0, golom Asamoe Gijana u 85. minutu iz 11 terca. Penal je skrivio Zdravko Kuzmanović, koji je igrao rukom. Prethodno je Srbija ostala sa igračem manje jer je isključen Aleksandar Luković u 74. minutu. Bio je to veliki trijumf za Crne zvezde, čiji je selektor bio Srbin Milovan Rajevac, koji je tako svoje zemljake zavio u crno u ovom meču. Sastavi: na golu Srbije bio je Stojković, u odbrani Ivanović, Vidić, Luković i Kolarov. U veznom redu po bokovima Krasić i Jovanović, na sredini terena Stanković i Milijaš, a dvojica najistorenijih fudbalera bili su Žigić i Pantelić. Za Ganu na golu Kingson, u odbrani Paintsil, Mensa, Vorsa i Sarpei, u veznom redu Boateng, Anan i Asamoa i u napadu po bokovima Tago i Aju, najistureniji bio je Asamoa Gyan. Statistika: posed lopte 50-50, šutevi 15-14 za Ganu, korneri 4-4, udarci u okvir 2:1 za Srbiju. Drugo kolo u grupi počinje susretom starih znanaca Srbije i Nemačke. Imena država ove dve selekcije su se menjala kroz burnu političku istoriju, ali njihov rivalitet je opstao. Pošto FIFA računa da je Srbija legitimni naslednik svih prethodnih rezultata bivše države, kada se sve sabere, bio je ovo 7. mundijalski susret ove dve reprezentacije, po čemu je uz sudare Brazila i Švedske ovo najčešći duel u istoriji mundijala. Prvi susret između zapadne Nemačke i Jugoslavije desio se 1954. godine na svetskom prvenstvu u Švajcarskoj. U okviru četvrtfinala zapadna Nemačka je pobedila rezultatom 2:0. Potom 1958. u četvrtfinalu ponovo je pobedila zapadna Nemačka rezultatom 1:0, ali 1962. ponovo u četvrtfinalu Jugoslavija je prvi put pobedila Nemačku. 1974. u grupi B zapadna Nemačka je pobedila Jugoslaviju 2:0.
1990. zapadna Nemačka je pregazila Jugoslaviju 4:1, a 1998. bilo je nerešeno između Nemačke i Jugoslavije. Utakmica između Srbije i Nemačke odigrana je 18. juna u Port Elizabetu na istoimenom stadionu pred 38.294 gledaoca. Prvi značajan trenutak na meču desio se kada je isključen nemački fudbaler Miroslav Klose u 37. minutu. Bio je to njegov drugi žuti karton koji je zaradio zbog faula nad kapitenom reprezentacije Srbije Dejanom Stankovićem. Samo minut kasnije dogodio se trenutak odluke. Miloš Krasić se našao na desnom krilu i kada se već činilo da će lopta otići u gol aut, nekako je uspeo ubaciti u sami peterac pancera. Tamo je skočio visoki Nikola Žigić i glavom spustio loptu za Milana Jovanovića. Lane je primio loptu na grudi, a potom je iz neposredne blizine udario pre nemačkog golmana Manuela Neuera i mreža Elfa se zatresla u 38. minutu. Jovanović je krenuo ka tribinama i navijačima Orlova, ali od silne radosti i euforije zaboravio na kanal koji se nalazi između atletske staze i tribina. Pao je svom težinom, na svu sreću bez posledica. Iako se igrače manje, snažna Nemačka počinje plesti mrežu oko gola Vladimira Stojkovića. Njihovi ataci su se isplatili pola sata pre kraja utakmice u 59. minutu. Podolski je uputio jednu loptu u srpski 16-terac, a Nemanja Vidić je u padu nespretno loptu zakačio rukom. Španski sudija Alberto Undiano Maljenko je nemilosrdan, penal za Nemačku. Loptu je namestio Podolski, šutirao levicom po zemlji, ali je Stojković nesavladiv. Srbija i dalje ima prednost. Kada je utakmica završena, bilo je mnogo razloga za slavlje u srpskom taboru. Savladan je glavni favorit u grupi i jedan od najvećih kandidata za mundijalsku krunu. Na golu Nemačke bio je Neuer, u odbrani Lahm, Mertesacker, Friedrich i Bad Stuber. U veznom redu Schweinsteiger i Kedira, ispred njih Ozil, a po bokovima Miller i Podolski, najistureniji bio je Klose. Što se tiče sastava Srbije, na golu Stojković, u odbrani Ivanović, Vidić, Subotić i Kolarov. U veznom redu po bokovima Krasić i Jovanović, na sredini terena Kuzmanović, Ninković i Stanković. Najistureniji bio je Nikola Žigić. Statistika. Posed lopte 58:42 u procentima na strani Nemačke. Šutevi 16:10 za Nemačku, korneri 6:1 za Nemačku i udarci u okvir 2:1 za Nemačku. U poslednjem kolu Australija je šokirala Srbiju rezultatom 2:1 i tako su srpski orlovi prokockali veliku pobedu nad Nemcima. Posle prvog poluvremena u kojem nije bilo golova i koje je obeležio neverovatan promašaj Krasića, Australijanci su u svega nekoliko minuta ostvarili odlučujuću prednost. Golove su postigli Tim Cahill u 69. minutu, koji se zbog crvenog kartona u prvoj utakmici na mundijalu tek vratio u sastav, i Brett Holman u 73. minutu. Srbija je smanjila golom Marka Pantelića u 84. minutu, ali tada je već bilo kasno za preokret. U 90. minutu desila se ponovo krađa protiv reprezentacije Srbije. Cahill, reprezentativac Australije, je udario loptu rukom, ali sudija iz Urugvaja Larionda, koji je rođen u Montevideu, nije dosudio penal za Srbiju. Sastavi na golu Australije: Švarcer, u odbrani Wilkshire, Bošam, Neal i Kearney. U veznom redu po bokovima Emerton i Bresciano, na sredini terena Valeri i Kulina, Cahill iza najisturenijeg Kennedyja. Za Srbiju na golu Stojković, u odbrani Ivanović, Vidić, Luković i Obradović. U veznom redu po bokovima Krasić i Jovanović, na sredini terena Kuzmanović, Ninković i Dejan Stanković. Najistureniji bio je Nikola Žigić. Statistika: posed lopte 57:43 u procentima za Srbiju, šutevi 22:19 za Srbiju, korneri 6:5 za Srbiju, udarci u okvir 7:6 za Australiju. Da je Srbija odigrala nerešeno, osvojila bi bod kojim bi se plasirala u osminu finala, gde bi joj protivnik bila reprezentacija Sjedinjenih Američkih Država, ali umjesto Srbije Gana se plasirala u osminu finala, a ovim porazom od Australije Srbija je zauzela četvrtu poziciju u grupi sa samo 3 osvojena boda.
Prva je bila Nemačka sa 6, druga Gana sa 4, treća Australija sa 4, a Srbija je bila četvrtoplasirana sa samo 3 osvojena boda i gol razlikom 2 data i 3 primljena gola, -1. Nakon utakmice selektor Radomir Antić je prigovarao Lariondi, a Larionda je tužio Antića FIFA i rekao je da ga je Antić vređao i psovao. Nakon toga je FIFA suspendovala Antića na 4 utakmice. Antić je bez dileme bio omiljen čovek u zemlji, ali i pored toga nije uspeo da pobedi u ratu sa Tomislavom Karadžićem, tadašnjim predsednikom Fudbalskog saveza Srbije, zbog čega je 2 meseca nakon svetskog prvenstva u Južnoj Africi smenjen. Razlozi sukoba selektora i predsednika tiču se jednog sastanka, onog pred ključnu utakmicu na mundijalu protiv Australije. Antić je u intervju pre nekoliko godina ispričao: nije bio spor oko nemačkog golmana Mihajla Rensinga, već je problem bio u pitanju. Podsjetimo, Rensing je na Antićev poziv prihvatio da brani za Srbiju, međutim rampu je spustio Tole Karadžić. Kažem, nije to razlog. Problem je bio što je predsednik sebi dozvolio da sa nekim igračima napravi sastanak pred meč sa Australijom, bez mog znanja, meni iza leđa. Nebitno je sada s kojim igračima, a naravno da znam i o čemu su razgovarali. Svašta, pa video sam kako su igrali. Na pitanje da li misli da su igrači minirali, kazao je: ne mogu da ulazim u to, ali sigurno mi nije bilo po volji i Karadžić to vrlo dobro zna. Usledio je rastanak koji je ostavio veliki trag na reprezentativne neuspehe Srbije. Hteo sam da ostanem, imao sam ugovor, ali FSS je doneo tu odluku i to je njihova stvar. Nikada neću do kraja razumeti zbog čega je do toga došlo, ali ne nedostaje meni taj posao koliko Srbiji Radomir Antić. Ja sam zaista prepoznao da je narod bio uz nas. Proteći će Savom i Dunavom mnogo vode da se to na neki način ponovi. Obrazlažući otkaz Antiću, prvi čovek srpskog fudbala izjavio je kako je prvi i osnovni razlog to što reprezentacija ne može da se vodi sa tribina. Antić je bio pod suspenzijom zbog verbalnog napada na sudiju na poslednjoj utakmici na mundijalu. Selektor je nedostajao na klupi, to se videlo, a i nismo bili zadovoljni načinom na koji je reprezentacija vođena u međuvremenu. Drugi razlog je što su definitivno poremećeni unutrašnji odnosi u nacionalnom timu na svim relacijama i to mora brzo da se dovede u red. Konačno, kao treći razlog, nismo zadovoljni rezultatom, igrom reprezentacije i pristupom koji ne odgovara kvalitetu ekipe koju imamo. FSS je u zaključku naveo kako je Antiću isplaćeno 1.970.000 evra, te kako budući selektori neće biti ni izbliza toliko plaćeni, a sve poučeni lošim iskustvima. 2018. godine Rusija je organizovala 21. svetsko prvenstvo od 14. juna do 15. jula. U kvalifikacijama je učestvovalo 210 reprezentacija, a među 32 ekipe koje su obezbedile učešće na mundijalu u Rusiji našla se i Srbija. Orlovi su zauzeli prvo mesto u kvalifikacionoj grupi D ispred Irske, Velsa, Austrije, Gruzije i Moldavije. Srbija je osvojila 21 bod, 2 više u odnosu na Irsku. Odlučujuća pobeda desila se na Marakani protiv Gruzije rezultatom 1:0. Pobednički gol postigao je Aleksandar Prijović u 74. minutu. Srbija se nakon 8 godina i 3 propuštena velika takmičenja našla na svetskom prvenstvu. Najveće zasluge idu selektoru Slavoljubu Muslinu. Muslin je često kritikovan od strane javnosti zbog nepozivanja Sergej Milinković-Savića u tim. O njemu Muslin je govorio: Sergej konkuriše za svetsko prvenstvo, kao i svi ostali. On je dobar igrač i tu nema ništa sporno. Ne vidim razlog zašto se moja kompetentnost stavlja pod znakom pitanja, a dokazao sam rezultatima da je moj izbor dobar i kad je reč o sistemu i o igračima koje sam pozivao. Kad saradnici i ja budemo procenili da Sergej treba da dobije poziv, dobit će poziv. Kod mene 3 stavke odlučuju da li će igrač biti u reprezentaciji: fudbalski kvaliteti, uklapanje u tim u igračkom smislu i uklapanje u kolektiv kao osobe. Kad bude ispunjavao sve 3, zvaću ga, poručio je Muslin. Međutim, pred svetsko prvenstvo, tadašnji predsednik Fudbalskog saveza Srbije Slaviša Kokeza dostavio je Muslinu spisak igrača koji moraju da idu na mundijal.
Na tom spisku bili su Milan Rodić, Miloš Veljković, Nikola Milenković, Marko Grujić, Sergij Milinković-Savić, Andrija Živković, Nemanja Radonjić i Luka Jović. Muslin je to odbio, a u jesen 2017. dobio je otkaz. Nasledio ga je njegov pomoćnik Mladen Krstajić, koji pre reprezentacije Srbije nikoga nikada nije vodio. Posle utakmice u Beču sa Austrijom već je bilo odlučeno da me smene, a ja sam to tada i saznao. Shvatio sam i po ponašanju pojedinih novinara na konferenciji za štampu, uglavnom onih iz žute štampe. Umesto da budu srećni što smo se kvalifikovali i da mi čestitaju, oni su krenuli da traže izgovore za razna pitanja. Kao reprezentacija nije dobro igrala, a mi se posle 8 godina prvi put plasirali na neko takmičenje. Jadao se Muslin. Atmosfera u timu se urušila jer je novi selektor Mladen Krstajić skinuo kapitensku traku sa ruke Branislava Ivanovića i stavio je na ruku Aleksandra Kolarova, a kao zamjenika kapitena odredio je Nemanju Matića. Na konačnom spisku putnika za Rusiju našli su se Vladimir Stojković, Marko Dmitrović, Predrag Rajković, Antonio Rukavina, Aleksandar Kolarov, Milan Rodić, Branislav Ivanović, Uroš Spajić, Duško Tošić, Miloš Veljković, Nikola Milenković, Luka Milivojević, Nemanja Matić, Marko Grujić, Adem Ljajić, Sergij Milinković-Savić, Dušan Tadić, Filip Kostić, Andrija Živković, Nemanja Radonjić, Aleksandar Mitrović, Aleksandar Prijović i Luka Jović. Na spisku nije bilo mesta za Jagoša Vukovića, Stefana Mitrovića, Nikolu Maksimovića, Nemanju Radoju, Ljubomira Fejsu, Nemanju Gudelja, Nemanju Maksimovića, Mijata Gaćinovića, Aleksandra Katajija i Matije Nastasića, koji su bili na spisku Muslina. Na spisku nije bilo ni Dušana Baste, kao ni Miralema Sulejmanija, koji je te sezone bio drugi najefikasniji Srbin po broju golova i asistencija u 15 najjačih liga. Na 44 utakmice za Young Boys postigao je 13 golova uz isto toliko asistencija, ukupno 26 golova i asistencija na 44 utakmice i učinak od 59%. Reprezentacija Srbije je na mundijalu u Rusiji bila smeštena u grupu E zajedno sa Brazilom, Švajcarskom i Kostarikom. U prvoj utakmici Srbija je pobedila Kostariku fantastičnim golom Kolarova i slobodnog udarca u 56. minutu. Sastavi: na golu Kostarike Keylor Navas, u odbrani Acosta, Gonzalez i Duarte, po bokovima Gamboa i Calvo, u veznom redu Borges i Guzman, u napadu Ruiz i Venegas i za najsturenijeg Urenje. Selektor Srbije Mladen Krstajić opredelio se za sledećih 11. Na golu je bio Stojković, u odbrani Ivanović, Milenković, Tošić i Kolarov. U veznom redu Matić, Milivojević i Sergij Milinković-Savić, a u napadu po bokovima Tadić i Ljajić, najistureniji bio je Aleksandar Mitrović. Statistika: posed lopte 52:48 u procentima na strani Kostarike, velike šanse 1:1, šutevi 10:10, korneri 5:4 za Kostariku i udarci u okvir 3:3. Posle sjajne pobjede nad Kostarikom, Srbija je u drugoj utakmici igrala protiv Švajcarske i doživjela je bolan poraz 2:1. Povela je Srbija već u 5. minutu, Tadić je centrirao, a Mitrović je postigao gol glavom za 1:0. Međutim, u drugom poluvremenu, u 52. minutu, na odbijenu loptu natrčava Džaka i šalje raketu za 1:1. U 58. minutu Džaka pogađa stativu. U 64. minutu na scenu stupa nemački sudija Felix Brich. Mitrovića su dva igrača rvačkim zahvatima oborili na zemlju, ali Nemac nije dosudio penal. Brich potom dobija poziv iz VAR sobe da pogleda situaciju na ekranu, ali on to odbija, što je bio presedan i najveća krađa u istoriji svetskih prvenstava. Osim nedosuđenog penala za Srbiju, Brich je srpskim igračima davao žute kartone iz nepostojećih razloga. U 90. minutu povela je Švajcarska sa 2:1. Veliki preokret, a strelac je Džerdan Šaćiri posle kontranapada. Dobio je loptu sa svoje polovine, Tošić je ispao,
potom je Šećiri ušao u kazneni i poslao loptu iza leđa Stojkovića. Nakon utakmice, čuveni fudbaler Manchester Uniteda Rio Ferdinand prokomentarisao je situaciju kod nedosuđenog penala za Srbiju. Ovo je bila oružana pljačka na ulici. Neverovatno. Sastavi. Selektor Srbije Mladen Krstajić opredelio se za sledećih 11. Na golu je bio Stojković, u odbrani Ivanović, Milenković, Tošić i Kolarov. U veznom redu Milivojević, Matić i Sergej Milinković-Savić, a u napadu po bokovima Tadić i Kostić, najistoreniji bio je Aleksandar Mitrović. Što se tiče Švajcarske, selektor Petković opredelio se za sledećih 11. Na golu Zomer, u odbrani Lichtsteiner, Šer, Akanji i Rodriguez. U veznom redu Džaka, Behrami i Džemaili i u napadu po bokovima Šaćiri i Cuber, najistoreniji bio je Seferović. Statistika. Posed lopte 63:37% na strani Švajcarske. Velike šanse 3-2 za Švajcarsku. Šutevi 20-13 za Švajcarsku. Korneri 7-3 za Švajcarsku i udarci u okvir 5-3 za Švajcarsku. Nakon poraza od Švajcarske, mnogi srpski fudbaleri ušli su u raspravu sa Mladenom Krstajićem. Nakon utakmice, Luka Milivojević je ušao u raspravu sa Mladenom Krstajićem i njegovim stručnim štabom. Imao sam posle Švajcarske sastanak sa celim stručnim štabom od nekih 10 ljudi. Rekao sam im da bi sa 4 boda prošli dalje. Oni su imali neku drugu matematiku i njihovu filozofiju. Ispostavilo se da njihova nije bila tačna, a moja jeste. Trebalo je da uzmemo nešto što smo mogli da uzmemo. Ko kaže da možda mi ne bismo dali gol u poslednjem minutu, da su povučeni neki drugi potezi? Ko kaže da ne bismo nešto uradili iz prekida? Mi smo na toj utakmici bili duplo fizički nadmoćniji. Imali smo 6 skakača od 190 cm i više, što sigurno može da se bolje iskoristi. Posle meča mi je bilo mnogo teško, jer sam tako žarko želeo da reprezentacija konačno nešto uradi. Iako sam se tako osjećao, uspeo sam u medijima da ublažim ta osjećanja. Selektor me je pozvao da otvoreno pričamo, ja sam bio otvoren i očigledno da sam zbog toga platio ceh, ali ne kajem se nijednog trenutka, znam da sam radio u interesu ekipe. Ne može da prežali što ga je selektor izvukao iz igre kada je ubacio Nemanju Radonjića. Ne zbog njega samog, već krivo mi je što smo mi sve to znali i pre utakmice sa Švajcarskom. I onda pravimo takvu izmenu koja nema veze sa fudbalom. U redu je da ti ideš na pobedu, ali u 80. minutu vidiš da nije realno da se izlažeš tolikom riziku, jer to je top nivo utakmice u kojem ćeš biti kažnjen ako otvoriš neki deo terena. Od te izmene oni imaju 3 do 4 velike šanse koje mi nemamo. Ne kažem da je to zbog mene lično, ali si im izvođenjem jednog zadnjeg veznog otvorio utakmicu. Oni su posle toga ubrzali, naišli na otvoren prostor i počeli da stvaraju šanse. Onda dolazimo u situaciju gde imamo 85% slačionice kojoj nije jasno zašto se to sve dogodilo. Smatra da je rešenje bilo u drugačijoj taktici i načinu igre. Po mom shvatanju fudbala, u tim situacijama ideš da stabilizuješ ekipu i napraviš balans, a tek onda da pokušaš da kazniš protivnika u poslednjih 10 minuta. Međutim, mi se umesto toga otvaramo i idemo na pobedu, a realno to ne možemo. Nismo bolji u tom trenutku i zato ne vidim logiku u toj izmeni. Da smo bili bolji od njih, pa okej, ali mi rizikujemo protiv ekipe koja ima kontrolu nad utakmicom. Nakon poraza od Švajcarske i narušene atmosfere unutar tima, reprezentacija Srbije odigrala je poslednju utakmicu u grupi E, protivnik Brazil, jedan od najtežih protivnika na svetskom prvenstvu. Srbija je izgubila i od Brazila rezultatom 2-0. Paulinho je postigao gol u 36. minutu na asistenciju Coutinha. U 68. minutu Neymar je izveo korner i asistirao Thiago Silvi, koji glavom postiže gol za konačnih Brazil-Srbija 2-0. Ovim porazom Srbija je izgubila sve šanse da prođe u nokaut fazu. Sastavi. Na golu Srbije bio je Stojković. U odbrani Rukavina, Milenković, Veljković i Kolarov. U veznom redu Sergej Milinković-Savić i Matić
Ispred Ljajić, po bokovima Tadić i Kostić, najistureniji bio je Aleksandar Mitrović. Selektor Srbije Mladen Krstajić iz prve postave eliminisao je Branislava Ivanovića, Duška Tošića, kao i Luku Milivojevića. Selektor Brazila Tite opredelio se za sledećih 11. Na golu je bio Alisson, u odbrani Fagner, Silva, Miranda i Marcelo, u veznom redu Casemiro, Paulinho i Coutinho i u napadu po bokovima Willian i Neymar, najistureniji bio je Gabriel Jesus. Statistika: posed lopte 58-42 u procentima za Brazil, velike šanse 1-1, šutevi 14-10 za Brazil, korneri 9-5 za Brazil i udarci u okvir 6-2 za Brazil. Srbija je zauzela treće mesto u grupi. Prvo mesto zauzeo je Brazil sa 7 osvojenih bodova, drugo mesto Švajcarska sa 5, a treće mesto Srbija sa 3. Četvrto plasirana bila je Kostarika sa samo jednim osvojenim bodom. Reprezentacija Srbije zauzela je 23. mesto na svetskom prvenstvu u Rusiji sa 3 osvojena boda i gol razlikom 2 data i 4 primljena gola, -2. 22. svetsko prvenstvo bilo je posebno i specifično, jer se prvi put nije održalo tokom uobičajenih meseci juna i jula, već se održalo od 20. novembra do 18. decembra 2022. godine u Kataru. Bio je to prvi put da je arapska država bila domaćin takmičenja, a i po prvi put se svetsko prvenstvo održalo na Bliskom istoku i u većinski muslimanskoj zemlji. Ovo je bilo poslednje svetsko prvenstvo na kojem su učestvovale 32 reprezentacije, a jedna od njih bila i Srbija, koja se posle neverovatne pobede nad Portugalom u Lisabonu rezultatom 2-1 plasirala na treći mundijal. Srbija je bila prva u kvalifikacionoj grupi A sa 20 bodova, 3 više u odnosu na drugoplasirani Portugal. Bile su ovo najuspešnije kvalifikacije naše reprezentacije. Selektor je bio najbolji fudbaler Srbije ikada, Dragan Stojković Piksi, koji je u kvalifikacijama bodrio igrače i forsirao napadački fudbal sa dosta golova. Ostaće zapamćena njegova čuvena izjava pred Portugal: kakvo bre eventualno. U kvalifikacijama Srbija je na 8 utakmica postigla 18 golova uz 9 primljenih. Prosečno Srbija je postizala 2,25 golova, a primala 1,12. Nakon sjajnih kvalifikacija, narod je verovao u čudo u Kataru. Međutim, u proleće 2022. FSS je trebao da dobije novog predsednika. Jedini kandidat bio je Nenad Bijeković. Iako je isprva delovalo da će sve biti samo proceduralna stvar, na kraju se mnogo toga iskomplikovalo. Naime, na izbornoj skupštini FSS-a se pojavilo samo 22 delegata, od ukupno 85, a 43 je bilo neophodno za kvorum da bi Nenad Bijeković, jedini kandidat za predsednika, bio zvanično izglasan. Pošto izbori nisu održani, Bijeković je ostao zamenik predsednika Fudbalskog saveza. Sednica je kasnila više od 45 minuta, kada je i objavljeno da je zvanično odložena. Nakon ovih dešavanja, predstavnici FIFA i UEFA došli su u Srbiju i zapretili su da ako ne bude sednice dan kasnije, da će oni preduzeti određene mere. Na kraju su izbori za novog predsednika Fudbalskog saveza Srbije pomereni za 2023. godinu. Tako je FSS bio jedini savez koji nije imao predsednika na svetskom prvenstvu. Pred svetsko prvenstvo krenuli su novi problemi. Mitrović i Vlahović imali su povrede i bilo je pitanje da li će biti spremni za prvu utakmicu. Pred svetsko prvenstvo Dejan Savićević rekao je da će Srbija ili stići do polufinala ili neće proći grupu. Piksijev spisak za Katar. Golmani Marko Dmitrović, Predrag Rajković i Vanja Milinković-Savić. Odbrana Stefan Mitrović, Nikola Milenković, Strahinja Pavlović, Miloš Veljković, Filip Mladenović, Strahinja Eraković i Srđan Babić. Vezni red Nemanja Gudelj, Sergej Milinković-Savić, Saša Lukić, Marko Grujić, Filip Kostić, Uroš Račić, Nemanja Maksimović, Ivan Ilić, Andrija Živković i Darko Lazović. I napad Dušan Tadić, Aleksandar Mitrović, Dušan Vlahović, Filip Đuričić, Luka Jović i Nemanja Radonjić. Na spisku nije bilo mesta za Matiju Nastasića, kao i za Milana Gajića i Nikolu Boranijaševića, koji su bili jedini desni bekovi Srbije. Nije pozvan ni rezervni levi bek Aleksa Terzić.
Srbija je bila smeštena u grupu G zajedno sa Brazilom, Švajcarskom i Kamerunom. U prvom kolu Srbija igrala protiv Brazila na Lusail stadionu, na kojem se odigralo i finale svetskog prvenstva. Brazil je pobedio rezultatom 2:0. Sastavi za Brazil: na golu Alisson, u odbrani Danilo, Marquinhos, Thiago Silva i Sandro. U veznom redu Paketa, Casemiro, ispred Neymar, po bokovima Rafinha i Vinicius, najistureniji bio je Richarlison. Za Srbiju selektor Dragan Stojković Piksi opredelio se za sledećih 11. Na golu je bio Vanja Milinković-Savić, u odbrani Milenković, Veljković i Pavlović. Ispred po bokovima Živković i Mladenović, na sredini terena Gudelj i Lukić, ispred Sergej Milinković-Savić i Dušan Tadić, a najistureniji bio je Aleksandar Mitrović. Posle prvih 45 minuta bilo je 0:0, ali onda Piksi pravi ispostavit će se loše izmene. Najpre je u 57. minutu umesto Gudelja i Živkovića uveo Ilića i Radonjića, koji su igrači sa lošijim defanzivnim karakteristikama. Prvi gol koji je Srbija primila od Brazila desio se baš na toj strani gde je bio Radonjić, koji je igrao desnog wingbacka. Najpre se udaljio od Viniciusa koji je šutirao, a na loptu je natrčao Richarlison i smestio u mrežu u 62. minutu. A onda Piksi u 66. minutu pravi dve ultraofanzivne izmene. Izvodi jedinog pravog beka Srbije Mladenovića i uvodi krilo Lazovića, a umesto zadnjeg veznog Lukića uvodi u igru centarfora Vlahovića. Od tog momenta Srbija više ne postoji na terenu. Pred srpskim golom igra se viktorija. Brazilci pogađaju i prečku i stativu. Vanja se istakao na tom meču jer je upisao čak 7 odbrana, ali u 73. minutu Richarlison postiže najlepši gol na turniru koji niko ne može da brani. Statistika: posed lopte 59-41 u procentima za Brazil, velike šanse 2:0 za Brazil, šutevi 23-5 za Brazil, korneri 6-4 za Brazil i udarci u okvir 9:0 za Brazil. U drugom kolu Srbija je igrala protiv Kameruna. Srbija ne pamti dobro utakmice protiv afričkih ekipa. 2006. godine poraz od Obale Slonovače rezultatom 3:2, kao i poraz od Gane 2010. rezultatom 1:0. Srbija i Kamerun odigrali su nerešeno 3:3 u utakmici punoj preokreta, koja je presudila srpskoj reprezentaciji. Sastavi za Kamerun: na golu Epasi, u odbrani Faji, Castelletto, Enkulu i Tolo, u veznom redu Angisa, Hongla i Kunde i u napadu po bokovima Mbeumo i Toko Ekambi, najistureniji bio je Choupo-Moting. Za Srbiju: na golu Vanja Milinković-Savić, u odbrani Milenković, Veljković i Pavlović. Ispred po bokovima Živković i Kostić, na sredini terena Lukić i Maksimović, ispred Sergej Milinković-Savić i Dušan Tadić, a najistureniji bio je Aleksandar Mitrović. Poveo je Kamerun u 29. minutu posle kornera strelac Castelletto. U sudijskoj nadoknadi Srbija postiže čak 2 gola. Najpre u 46. minutu Pavlović postiže gol na asistenciju Tadića i poravnava rezultat. U 3. minutu nadoknade prvog poluvremena Sergej Milinković-Savić postiže gol za totalni preokret Srbije. U drugom poluvremenu, posle sjajne akcije, u 53. minutu Srbija postiže i 3. gol i tada se činilo da je samo pitanje koliko će još golova Kamerun da primi. Srbija je zaista delovala lepršavo i efikasno, kao u kvalifikacijama. Međutim, u 56. minutu Pavlović je morao da izađe iz igre zbog povrede, a onda Piksi pravi ključnu grešku. Uvodi u igru Stefana Mitrovića i stavlja ga na poziciju levog bočnog štopera u formaciji sa 3 pozadi. Mitrović zbog manjka brzine biva 2 puta pretrčan i Srbija prima 2 gola. U 63. minutu gol postiže Abubakar, a u 66. minutu gol postiže Choupo-Moting. Za konačnik Srbija-Kamerun 3:3. Statistika: posed lopte 59-41 na strani Srbije, velike šanse 4:3 za Srbiju, šutevi 15-13 za Srbiju, korneri 4:3 za Kamerun i udarci u okvir 8:5 za Kamerun. U poslednjem trećem kolu Srbiji je samo pobeda mogla da obezbedi prolazak u nokaut fazu, pod uslovom da ima bolju gol razliku od Kameruna koji ne sme da pobedi Brazil. Srbija je ponovo izgubila od Švajcarske, ovoga puta rezultatom 3:2. Sastavi za Srbiju: na golu Vanja Milinković-Savić, u odbrani Milenković, Veljković i Pavlović.
Po bokovima Živković i Kostić, na sredini terena Lukić i Sergej Milinković-Savić, ispred Tadića dvojica najistorenijih bili su Vlahović i Mitrović. Za Švajcarsku na golu Kobel, u odbrani Vidmer, Šer, Akanji i Rodriguez, u veznom redu Džaka, Frojler i So, a u napadu po bokovima Šaćiri i Vargas, najistoreniji bio je Embolo. Povela je Švajcarska preko Šaćirija u 20. minutu, potom u 26. Mitrović postiže gol glavom na asistenciju Tadića, u 35. minutu Vlahović dovodi Srbiju u prednost 2:1, ali u samoj završnici prvog poluvremena u 44. minutu gol postiže Embolo. U drugom poluvremenu Švajcarska posle sjajne akcije na početku drugog dela postiže gol, strelac je Frojler, igrao se 48. minut. Statistika, posed lopte 54-46 za Srbiju. Velike šanse 6:1 za Švajcarsku. Šutevi 14-12 za Švajcarsku, korneri 2:0 za Srbiju i udarci u okvir 7:4 za Švajcarsku. Srbija je ovim porazom završila učešće na mundijalu. Srbija je zauzela posljednju poziciju u grupi. Prvi je bio Brazil sa 6 bodova i gol razlikom 2, drugoplasirana bila je Švajcarska sa 6 bodova i gol razlikom 1, treći je bio Kamerun sa 4 boda i 0 gol razlikom, a poslednje plasirana bila je Srbija sa samo jednim osvojenim bodom i gol razlikom 5 datih i 8 primljenih golova, -3. Srbija je imala drugu najslabiju odbranu na mundijalu, slabiju odbranu imala je samo reprezentacija Kostarike koja je primila čak 11 golova. Srbija je zauzela 29. poziciju na mundijalu i to je bio drugi najgori plasman Srbije svih vremena. Gori je bio samo onaj 2006. kada smo bili 32. od 32 ekipe.